gust raspored zbog mečeva kupa i vjerovatno umor na jednoj, te pozitivan šok zbog promjene trenera na drugoj strani, sigurno su neki od razloga za iznenađenje na Koševu u okviru 23. kola. Duel prvo i posljednje plasirane ekipe završen je bez golova, što je Fenjerašu Krupi, pored jednog boda, sigurno dalo dodatnu dozu samopouzdanja pred tešku borbu za opstanak. Na drugoj strani, iako je ostalo bez planiranih bodova, Sarajevo je i dalje na prvom mjestu, ali sada sa 9 bodova prednosti u odnosu na drugoplasirani Zrinski. Husref Musemić je u duel ušao sa skoro najjačim snagama. Jedini na kojeg nije mogao računati bio je kartonirani Mujakić, kojeg je u zadnjoj liniji mijenjao Dupovac. Povratnik na klupu Krupe Slobodan Starčević, koji je naslijedio Petra Kurčubića, je u odnosu na meč ovih timova igran prije 14 dana također na Koševu napravio čak 6 izmjena. Nije bilo Dujakovića zbog kartona, golman Marković je povrijeđen, dok su neki od nogometaša završili na klupi. Šansu od početka dobio je i novi igrač Krupe, Đuro Zec. Prije 2 sedmice Krupa se uglavnom branila i na kraju je poražena sa 2-1. Ovaj put su gosti promijenili pristup, te su od samog početka odlučili igrati i raditi pritisak na domaće. Tako su u prvih 10 minuta imali 2 dobre situacije, prvu preko Marjanovića, a zatim i Milanovića. Sarajevo je prvi put zaprijetilo nakon prekida. Dupovac nije bio precizan. Minuta je bila 21. Nakon toga, Velkovski se našao u dobroj poziciji, ali njegov udarac sa ivice 16-terca odlazi daleko od okvira gola. U narednom napadu, pokušaj Crepulje blokira odbrana Krupe, kojom je u svih 90 minuta odlično komandovao Miloš Karišik. Jedna teška utakmica za nas, posebno ako se znamo kako se nalazimo u situaciji da smo ovo prvo kolo, da kažemo, nastavku šampionata gostovali Sarajevu, koja je po meni najbolja ekipa. Pokazali smo da možemo da se nosimo sa svima, da imamo kvalitetnu ekipu i mislim da ovo treba da nam danas bude model kako treba da igramo u budućnosti, da nastavimo da skupljamo bodove i nadam se da ostvarimo cilj. Sarajevo je u drugom dijelu prvog poluvremena bilo opasnije. U dobroj poziciji za udarac našao se i Rahmanović. Promjene ponovo nije bilo. Šansu prvog dijela ipak su imali gosti. Igrala se 45. minuta kada je Mandić sjajno istrčao kontru. Izbjegao je ofsajd, našao se sam ispred Kovačevića, ali nije bio dovoljno koncentrisan. Sarajevo je najavilo ofanzivu u prvim minutama nastavka. Prvi je prijetio Hebibović. Nakon toga Crepulja, pa ponovo Hebibović. Očigledno da igrači Sarajeva ovaj put na najbolji način nisu naštimali nišanske sprave. Blizu golu u 68. minutu bio je i Rahmanović, ali i njegov šut odlazi pored gola. Krupa je kao u prvom, tako i u drugom dijelu imala 100%-nu priliku. Rezervista Siniša Babić je sjajno istrčao kontru, ali nije uspio savladati mladog reprezentativca Vladana Kovačevića. Sarajevo je u posljednjih 10 minuta igralo sa igračem više. Nikola Mandić je u razmaku od 60 sekundi napravio 2 oštra prekršaja. Za oba mu je sudija Jelić pokazao žute kartone, pa su gosti tako ostali sa igračem manje. Ipak i to nije donijelo promjene u igri. Krupa je ostala čvrsta u odbrani, a Sarajevo nemoćno u napadu. U sudijskom vremenu Bordo tim je stigao do prilike za pobjedu, ali udarac Tatara iz dobre pozicije završava na stativi. Ostalo je nepopularnih 0-0, sa kojima su gosti svakako mnogo zadovoljni. Ja sam vidio da su umorni, bo je vjerojatno potrošeni posle ove dvije utakmice u Mostaru i u Širokom i možda je vrijeme ucalo, ali jednostavno jako smo teški bili, djelovali smo usporeno, tako da možda smo čak na kraju dobro i prošli, iako smo imali šanse neke, a imala je Krupa, tako da je možda ajde, kada najrealniji rezultat. Je kiks, ali normalno, ovo se dešava, ovo je sport i idemo dalje. Ja ću prvo čestitati svojim momcima jer je danas trebalo protiv najkvalitetnije ekipe u Bosni i Hercegovini koja, ja mislim, ovdje nije izgubila boda, ne znam ja otkada, ja oni su zaboravili, odigrati prvo ovako hrabro i mislim da smo čak imali neke šanse da čak i sa 3 boda i sretnije odemo iz Sarajeva, međutim treba reći da i sa 10 igrača smo uspjeli da izdržimo ovaj kvalitet Sarajeva i počeli osvajanje bodova. Ja sam rekao znači, da mi moramo početi osvajati bodove, imamo kvalitetnu ekipu koja je trebalo samo malo energije i ja se nadam ako ovakav pristup ponovimo u narednim utakmicama da ćemo mi sebe približavati, iako je teško približavati onom elitnom cilju, a to je da iduće godine igramo Premier ligu Bosne i Hercegovine. Krupa je tako prekinula niz od 5 uzastopnih ligaških pobjeda Sarajeva.
A zanimljivo da Bordo tim u mečevima na Koševu ove sezone nije poražen, ali da su jedine ekipe koje su odnijele bod iz Sarajeva Goške Krupa, dva tima koja se nalaze na dvije posljednje pozicije tabele. U ostalim domaćim mečevima Sarajevo je slavilo pobjede. Krupa je nakon 23. kola ostala jedina ekipa bez pobjede na strani, ali svakako da u timu sa Vrbasa mogu biti zadovoljni osvojenim bodom u duelu sa liderom na tabeli.